obilježeno 144 godine od početka ustanka u Hercegovini Nevesinska puška. Bosna i Hercegovina domaćin Sece pa Tači ne dolazi i Albanija otkazala učešće. Vučić na Kosovu u septembru ili oktobru. Sutra dan žalosti u Laktašima. Vanredni parlamentarni izbori u Grčkoj. Vrijeme, nestabilnosti sa pljuskovima i grmljavinom, na snazi narandžasti meteo alarm.